Bok svima, i za sve one koje ne znam, ja sam Valentina i u ovom videu ću vam reći nešto više o L-karnitinu i zašto ga ja volim uključiti u svoju suplementaciju za vrijeme definicije. Dakle, L-karnitin je zapravo aminokiselina koja se inače nalazi u našem tijelu i najjednostavnije rečeno zaslužna je za pretvaranje masti u energiju, što znači mršavljenje i gubitak masnog tkiva. No, nažalost, količina L-karnitina koja se nalazi u našem tijelu nije dovoljna za efekte koje bi mi željeli, zato ovdje odlično skače ovaj suplement, jer na jednoj porciji ima 1000 mg L-karnitina. Osim što je odličan za mršavljenje, smanjuje i kronični umor, što znači da ćemo tokom dana biti budniji i koncentriraniji, što uvijek dobro dođe u periodima definicije. Ovaj L-karnitin od Energy Bodya ima švicarski patent karnitina što osigurava kvalitetu, a dolazi nam u dva okusa, naranča i breskva. Ja ovdje imam naranču, ali sam probala oba okusa i garantiram vam koji god izaberete nećete pogriješiti. Dakle, ovo pakiranje ima 1000 ml i zapravo će vam trajati čak 67 treninga, što je jako puno i jako puno možete s tim napraviti. Ja ga osobno koristim na način da jednu mjericu nalijem ovako u čep, odnosno 15 ml, pomiješam s vodom i tako popijem prije treninga. I osiguram se da na taj način popijem dovoljno vode kroz dan, a i na ovaj način je puno finije. Ali naravno, ako ste u žurbi, možete ga popiti rano iz čepa koji dobijete uz pakiranje. A odlično je što ga možete kombinirati sa bilo kojim drugim termogenikom bez ikakvog straha. To bi bilo sve od mene i vidimo se u sljedećem videu.